Može, kad god za... Ne, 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 hajde učiš, da se. Ja spremam, ti? Ja sam red, izvolite. Danas smo imali priliku ovdje primiti parlamentarnu delegaciju Republike Njemačke i izmijenili iskustva i našli zajedničke dodirne točke u daljem razvoju. Njih je interesirala čistina okoliša, odnosno predtema čistog okoliša i na koji način mi planiramo dalje naše aktivnosti po tom pitanju. Naravno i prometna infrastruktura na području naše Splitsko-dalmatinske županije. Interesiralo je kako mislimo rasteretiti dio špice turističke sezone 7. i 8. mjeseca. Naravno, ja sam predočio našu studiju opravdanosti turizma u dva smjera. Jedna je disperzija turizma u ruralnom dijelu naše Splitsko-dalmatinske županije, bolje rečeno Dalmatinsku zagoru, a druga disperzija turizma kalendarski na 4., 5., 6., 9., 10., 11. mjesec, što ulažemo velike napore. Njima je to interesantno, naravno, jer jedan od najvećih broj gostiju koji dolaze na područje Splitsko-dalmatinske županije su upravo Njemci. Naravno, neizbježno je bilo dotaknuti se i teme da s područja Splitsko-dalmatinske županije gotovo nema domaćinstva, a da nema nekog doticaja sa Njemačkom ili netko iz obitelji ili najbliži bio, radio, djelovao ili na bilo koji drugi način bio u Njemačkoj. S druge strane smo se dogovorili da ćemo ove posjete organizirati i češće i imati što više sastanaka kako bi našli zajedničke dodirne točke, poglavito što se tiče ICT tehnologije i energetike na području Splitsko-dalmatinske županije. Iskreno se nadam da je ovaj vrlo ugodan razgovor koji smo imali je zaista bio plodonosan i da će biti u nastavku još konkretnijih aktivnosti na relaciji Splitsko-dalmatinska županija i naravno parlamentarna delegacija Bundestaga ovdje koja je danas u posjetu Splitu i Splitsko-dalmatinska županija. Dakle, ništa konkretno nije dogovoreno? Ne, aktivnosti konkretne ne možemo dogovarati. Parlamentarna grupa iz Bundestaga može samo uspostaviti kontakte sa pojedinim gospodarstvenim subjektima ili eventualno državnim subjektima u državi Njemačkoj i na taj način nama otvoriti vrata za konkretnu suradnju. Jer je to njihova nadležnost. Sie bitte sich auch ja. vorzustellen. Ich versuche simultan. Ja, Rotsche stehe oder wir wünschen Sie, liebe Kollegen. Oliver Luksic, bin der Vorsitzende der Parlamentsdelegation des Deutschen Bundestages. Wir freuen uns sehr, dass wir heute hier zu Gast sein durften. Oliver Luksic, predstavnik, odnosno predsjednik parlamentarne skupštine Njemačkog Bundestaga. Jako me veseli što smo danas mogli biti gosti. Wir sind auf Delegationsreise in Kroatien und haben uns bewusst dafür entschieden, nicht nur in Zagreb den Austausch mit den Kollegen im Parlament und der Regierung zu suchen, sondern uns vor allem auch in der Frage der regionalen Entwicklung zu beschäftigen und sind deswegen ganz bewusst nach Split gekommen. Na putu smo kroz Hrvatsku i odlučili smo se svjesno da nećemo biti samo u Zagrebu, da nećemo biti samo tamo gdje je vlada, nego da ćemo se uputiti u različite regije, u regionalna područja i tako smo svjesno došli do Splita. Ja, wir freuen uns, dass es hier in besonders gutem Maße gelingt, die EU-Mittel zu absorbieren, die Stadtentwicklung und die kommunale Entwicklung nachhaltig zu gestalten. Das ist ein Thema, was auch oft in unseren Wahlkreisen von Bürgern immer wieder angesprochen wird, die nach Kroatien kommen. Insofern war es wichtig für uns, uns hier dazu auszutauschen. Jako nas veseli što se radi na održivom razvoju grada, što se radi na tome da su se povukla velika sredstva koliko smo čuli i zadovoljstvo što smo tu. Ja, die politischen Beziehungen sind auf einem sehr stabilen Fundament. Wir sind Kroatien freundschaftlich verbunden und wollen auch weiter daran arbeiten, die wirtschaftlichen Beziehungen auszubauen. Auch der Wirtschaftsminister wird im Oktober der Deutsche zu Besuch sein in Kroatien und wir sind sicher, dass daraus weitere konkrete Anknüpfungspunkte entstehen können. Aber što se tiče političkih poveznica, one su jako dobre i stabilne. Kada se govori o gospodarskoj povezanosti, radimo na tome. Želja nam je da se oni još više razviju i najavljujemo dolazak ministra gospodarstva na jesen u Hrvatsku. Hvala. Hvala. Herr Dr. Wirth, so diesmal die Zinsstudie.
Hvala.